Poštovani gledalci, dobroveče u novostima televizije Katar i pogledajmo vijesti dana. Daliboru Čamberu iz Laktaša 30 godina zatvora za ubistvo Duška Savanovića. Potpisana izjava o nepristajanju na kršenje Dejtona. Na sastanku kod Nešića bez SDS-a, PDP-a i SPS-a. U BiH 484 novo zaraženi koronavirusom, preminulo 26 osoba. Rimokatolička crkva i sve hrišćanske crkve koje vrijeme računaju po gregorijanskom kalendaru obilježavaju Banji dan. Banja Luka izdvaja pola miliona maraka za 12 banjalučkih osnovnih škola. Sutra oblačno ili toplo, temperatura do 15 stepeni. Dalibor Čamber iz Laktaša osuđen je u Banjalučkom okružnom sudu na kaznu zatvora od 30 godina za ubistvo Duška Savanovića i za ranjavanje Alekse Babića. Prema presudi zločin se desio 31. decembra prošle godine oko 22 časa i 30 minuta ispred benzinske pumpe Nis Petrol u Trnu. Kako se navodi, tu je došlo do sukoba između Čambera i Milana Đudevića sa jedne strane, te Babića i Savanovića s druge strane. Čamber je pucao na Mercedes u kojem su bili Savanovića Savanović i Babić, da bi nakon njihovog zaustavljanja izlaska pucao na Babića i pogodio ga u lijevo stopalo i krenuo ka njemu. Savanović je tada krenuo za Čamberom i udario ga pesnicom u glavu i oborio. Kada je pao na leđa, Čamber je ispalio hitac prema Savanoviću i on je preminuo u bolnicu. Đurđević je ranije priznao krivicu i osuđen je na godinu zatvora za pomoć učiniocu krivičnog djela. A potresne scene zabilježene su ispred Okružnog suda u Banja Luci nakon što je Dalibor Čamber osuđen na 30 godina zatvora zbog ubistva Duška Savanovića. Nakon što su roditelji ubijenog mladića izašli ispred suda i rekli koliko je kaznu dobio, veoma emotivno su to mnogi doživjeli. Majka ubijenog je plakala, a navijači su joj pritrčali u zagrljaj. Također, nekoliko djevojaka je počelo plakati nakon što su saznali kaznu koju je Čamber dobio. Ovo je inače jedna od većih kazni za ubijstvo. A Aleksandar Macan, prvosumnječeni za ubistvo dvojice sarajevskih policajaca Adisa Šehovića i Davora Vujinovića, predao se nakon što je bio u bjekstvu duže od mjesec dana, potvrđeno je za Kliks. Za Aleksandrom Macanom sa Pala je bila raspisana i crvena potjernica, Interpolova potjernica. Nakon predaje Macan je prebačen u tužilaštvo kantona Sarajevo, a s obzirom na raspisanu potjernicu, njemu je automatski određen jednomjesečni pritvor. Podsjećamo, početkom novembra pripadnici SIPE izvršili su pretrese na 6 lokacija na području istočnog Sarajeva i Pala. Predsjednik Narodne skupštine Republike Srpske Nedeljko Čubrilović, nekadašnji predsjednici parlamenta Srpske i predsjedavajući oba doma parlamentarne skupštine BiH iz Republike Srpske, potpisali su danas u Banja Luci izjavu o nepristaju na kršenje opšteg okvirnog sporazuma za mir u Bosni i Hercegovini i odbrani demokratskih vrijednosti načela parlamentarizma u Bosni i Hercegovini. Čubrilović je rekao da su potpisnici izjave njih 12 zabrinuti za aktualne političke procese u Bosni i Hercegovini. U izjavi koju će potpisnici poslati na više adresa, između ostalog se navodi da su neprihvatljivi dosadašnji oblici intervencije civilnih i vojnih predstavnika međunarodnih institucija i organizacija, a koji su učinjeni suprotno odredbama opšteg okvirnog sporazuma za mir u BiH, pa se njihove posljedice odbacuju kao izraz protivpravnog i nedemokratskog djelovanja. Predsjednik parlamenta Nedeljko Čubrilović kaže da su nametnuti zakoni visokih predstavnika i prenos nadležnosti na nivo BiH bili mimo ustava. Mi, predsjedavajući i predsjednici institucija zakonodavne vlasti u Bosni i Hercegovini i Republici Srpskoj od 96. godine do danas, zabrinuti smo za aktuelne političke procese i odnose. Odgovorno za to snose pojedini predstavnici takozvane međunarodne zajednice u Bosni i Hercegovini, procesima i aktivnostima o kojima je riječ odnose se na sljedeći: narušava ustavno uređenje u Bosni i Hercegovini i onemogućava uspostavljanje pravnog sistema adekvatnog ustavnom uređenju. Suprotno aneksima 4 i 10 Dejtonskog mirovnog sporazuma, donose zakoni iz nadležnosti institucija zakonodavne vlasti i suspenduju njihove nadležnosti. Član kolegijuma Doma naroda parlamenta BiH Nikola Špirić naglasio je da je Bosna i Hercegovina od potpisivanja Dejtonskog sporazuma do sada politički poligon na kom je vršeno pravno nasilje. 26 godina od Dejtona do danas došli smo u situaciju da su dva konstitutivna naroda nezadovoljna svojom pozicijom
u Bosni i Hercegovini i da faktički međunarodni intervencionizam je proizveo veliku dozu političkog parazitizma, posebno u bošnjačkoj političkoj strukturi koja ne želi da razgovara sa druga dva konstitutivna naroda s ciljem da se nađe rješenje koje zadovoljava sve. I nekadašnji član kolegijuma Doma naroda parlamenta BiH Ognjen Tadić rekao je da su politički predstavnici srpskog naroda svjesni činjenice da je miješanje stranaca u odnose u BiH štetno. I javnost već duže uznemira na time u kakvom pravcu ide politika i u Bosni i Hercegovini, a samim tim i u Republici Srpskoj. Zaista zaslužuje da joj se pozitivno odgovori i da se kaže da su politički predstavnici prije svega srpskog naroda, ja se nadam i druga dva naroda, da ili jesu ili će biti, svjesni činjenice da je strano miješanje u ovoj zemlji postalo ne samo beskorisno, nego i izuzetno štetno u svim ovim godinama iza nas. Shodno tome, valjda je bio trenutak da se u ovoj sveopštoj krizi da jedna ovakva izjava koja osuđuje sva ta kršenja Dejtonskog mirovnog sporazuma. Izjavu su potpisali Nebojša Radmanović, Dušan Stojičić, Saša Košarac, Dragan Kalinić, Petar Đokić, Dušanka Majkić, Borislav Paravac, Željko Mirjanić, Slobodan Bijelić i Momir Tošić. Sastanku koji su za danas zakazali predstavnici DNS-a sa opozicionim partijama odazvali su se lideri Slobodne stranke Srpske, Srpske napredne stranke i Partije Saveza penzionera i potomaka. Pozivi upućeni predsjednicima SDS-a, PDP-a i SPS-a koji se nisu odazvali sa razgovorima. Ipak lider DNS-a Nenad Nešić smatra da bi djelovanje opozicije u Republici Srpskoj moglo biti od izuzetne važnosti u traganju za najboljom strategijom za pobjedu na narednim izborima i promjenu postojeće vlasti. Sljedeći odgovor opozicije očekuju do kraja januara. Predsjednik DNS-a Nenad Nešić, na čiji se poziv na sastanak o jedinstvu opozicije nisu odazvali lideri SDS-a, PDP-a i SPS-a, istakao je da su ove stranke kao razlog neprisustvovanja razgovorima navele određene ultimatume, a na osnovu kojih ova stranka nikada nije funkcionisala. Nikad nikome nismo poslali ultimatum, možda smo poslali prijedlog kako ćemo u buduće djelovati i kako mi vidimo političku scenu, jer je jasno da nakon 16 godina opozicionog djelovanja SDS-a i PDP-a određene stvari se moraju mijenjati. Ono što je činjenica jeste da ovo danas ovdje što smo imali sastanak, ovo je jedna patriotska opozicija, opozicija Miloradu Dodiku, a ne opozicija Republici Srpskoj i nikad nećemo biti opozicija Republici Srpskoj. Odlučili smo da naša vrata ne zatvorimo za kolege iz ostatka opozicije, prvenstveno mislim na PDP i SDS, sačekat ćemo i pokušat ćemo da vidimo da li će ostati na onim stavama koje smo dogovorili na Jahorni, da prvo uradimo istraživanje, da vidimo koji političar u opoziciji ima najveće povjerenje naroda i da tog političara kandidujemo za inokosnu funkciju. Naglasio je da u DNS-u imaju kandidate za inokosne funkcije, među kojima su on i potpredsjednik stranke Radislav Jovičić, naglasivši da će partija formirati treći blok ako do kraja januara ostatak opozicije ne odgovori na poziv. Predsjednici van parlamentarnih stranaka koji su učestvovali na sastanku smatraju da nije u redu što su određeni lideri opozicije propustili pregovore o daljim djelovanjima s namjerom napretka Srpske. Ovom sastanku je prethodio jedan dopis koji je upućen od strane DNS-a nakon završenih lokalnih izbora u Prijedoru, u kojem je ponuđen jedan dokument, prvi takve vrste, koji se zove Prijedlog za pobjedu. I unutar njega su se konkretno nalazili neki predlozi koji možda nisu naišli na odobravanje. Ali mišljenja smo da takav stav je trebao biti iznet danas na sastanku, bez obzira na to da li je pripremljen ili nije pripremljen. Mi smatramo da je pristojno pripremljen ovaj sastanak. Smatramo da je ideja zajedničke lista sa zajedničkim inokosnim kandidatima jedina opcija koja može da se odupre na izborima vladajućem režimu. Žao nam je što se nisu druge opozicione partije pridružile na današnjem sastanku, ali očigledno je da njihov koncept do sada nije dao rezultata. Lider SDS-a Mirko Šarović ranije je izjavio da neće prisustovati sastanku DNS-a jer je preuranjen i nije pripremljen na adekvatan način, kao i da određena pitanja i zahtjevi o mogućoj zajedničkoj listi nisu prihvatljivi za partiju.
Također i predsjednik PDP-a Branislav Borenović izjavio je da povodom ovog događaja nisu postojale iskrene namjere organizatora da se napravi uspješan sastanak, što je vidljivo i u javnim raspravama. A povodom sastanka kojeg je organizovao DNS, predsjednik SDS-a Mirko Šarović rekao je da svaka stranka pa i DNS samostalno bira svoj put, što je legitiman čin. Iz SDS-a je saopšteno da u vezi sa posljednjim napadima lidera DNS-a Nenada Nešića na Nebojšu Vukanovića, Šarović podržava ovog poslanika koji djeluje u poslaničkom klubu SDS-a u Narodnoj skupštini Republike Srpske. Veze njega i SDS-a su čvrste i neraskidive, navodi se u saopštenju. Nažalost, članova SDS-a, te političke organizacije koja je stvarala Republiku Srpsku, odgovara Nešić, danas je stigla potvrda da je gospodin Mirko Šarović povjerenik Nebojše Vukanovića za mjesto predsjednika. Obustavite sve aktivnosti na uspostavljanju Agencije za lijekove i medicinska sredstva na nivou Republike Srpske. To će dovesti do poremećaja na tržištu i uticat će na pacijente i zdravstvenu zaštitu, poručuje direktor Direkcije za susjedstvo i pregovor o proširenju Europskoj komisiji Macijej Popovski u dopisu najvišim zvaničnicima. Popovski je u dopisu izrazio ozbiljnu zabrinutost zbog usvajanja zakona o lijekovim i medicinskim sredstvima od strane Narodne skupštine, za koji navodi da derogira postojeći zakon o lijekovima i medicinskim sredstvima na nivou BiH donešen 2008. godine. Podsjećamo, Narodna skupština Republike Srpske usvojila je 20. oktobra zakon o lijekovima i medicinskim sredstvima kojim se definiše formiranje entitetske agencije za lijekove. Zakon stupa na snagu 6 mjeseci od dana objavljivanja u službenom glasniku Republike Srpske. Pa nikakvo pismo nisam dobio, ni zvanično upozorenje, nego ovo iz medija što ste vi rekli, naravno došlo je u toj formi do nas kod ovdje. Sigurno da ima rješenja i više rješenja ima i u tom pravcu ako bi neko se na taj način pokušao da ponaša, da blokira ljude da imaju pravo na liječenje. Ovdje, malo prije odgovarajući na pitanje, rekao sam da je bilo zamjena teza. Vi vidite da niko ne proziva ljude koji pozivaju na blokiranje mostova u Bosni i Hercegovini, da niko ne poziva ljude koji dva naroda naziva genocidnim narodom, da niko ne proziva ljude koji pozivaju na oružanu pobunu, a pokušavaju pa iz tih međunarodnih centara da prozivaju ljude koji se pozivaju na ustav i ustavna rješenja, na međunarodni sporazum čiji su garanti najveće zemlje ili najjače zemlje svijeta. Zato mislim da svako pismo upućeno na toj način, ne znam koliko ga treba smatrati ozbiljnije. A u Republici Srpskoj u posljednja 24 časa virus korona potvrđen je kod 132 osobe, a Institutu za javno zdravstvo Republike Srpske prijavljeno je i 10 smrtnih slučajeva. U Federaciji BiH virus korona potvrđen je kod 324 osobe, a preminulo je 15 ljudi. Ministar zdravlja i socijalne zaštite Alen Šeranić rekao je danas u Banja Luci da se omikron soj virusa korona vjerovatno već nalazi u Srpskoj i širi se. Šeranić je istakao da studije prvenstveno britanske govore o tome da je 45% manje hospitalizacija kod omikrona nego kod delta soja virusa korona, dodajući da je to obećavajući podatak. Posljednji izvještaj Svjetske zdravstvene organizacije kojima se mi vodimo od početka svakako je da trenutno nema dovoljno dokaza koji mogu govoriti u prilog određenim tezama koje su se postavile, a prije svega mislim na dve teze koje je potrebno i neophodno ispratiti, a to je mogućnost lakšeg zaražavanja sa omikron virusom, odnosno lakše njegove prenosivosti, i drugo, kakav je slučaj sa licima koja su zaražena omikronom i kako i na koji način, koliko dugo završavaju hospitalizovana u bolnicama. Postoje određene studije koje su rađene po tom pitanju, mislim da je posljednja London Imperial College koja je govorila upravo na tu temu, s obzirom da u Velikoj Britaniji imamo najveći postotak lica koja su zaražena omikronom i nekako su njihove studije najrelevantnije, ali one u ovom trenutku govore u pravcu da 45% je manje hospitalizacija kod omikrona u odnosu na delta soj virusa u istom periodu shodno broju lica koja su bila zaražena, tako da je to obećavajući svakako ovaj podatak. A ministar Šeranić danas je potpisao u Banja Luci sporazum o raspodjeli donatorskih sredstava Savjeta ministara za 5 zdravstvenih ustanova u Republici Srpskoj. Za nabavku opreme ukupne vrijednosti 3,7 milijuna konvertibilnih maraka za 5 zdravstvenih ustanova u Srpskoj, ministar zdravlja i socijalne zaštite Republike Srpske Alen Šeranić potpisao je sporazum o raspodjeli donatorskih sredstava Savjeta ministara sa bolnicama. Za nabavku magnetne rezonance, aparata za magnetnu rezonancu za bolnicu u Bjelini, zatim za nabavku 2 CT aparata, jedna je bolnice u Gradišci, druga bolnica u Nevesinju, aparata za ekstra korporalnu litotripsiju ili u prevodu aparata
aparata za ultrazvučno razbijanje kamenca u bubregu i mokraćim kanalima bolnici Srbija u istočnom Sarajevu i sredstva za novi digitalni RTG aparat za dom zdravlja Banja Luka. Šeranić je naglasio da su ovi aparati bili zahtjevi zdravstvenih ustanova. Mislim da će ovo značiti prije svega za stanovništvo i za pacijente područja na kojima se nalaze ove ustanove, da će poboljšati kvalitet zdravstvene zaštite i upravo idemo dalje u onom cilju o kojem smo govorili sa početka negdje mandata, da pokušamo da standardizujemo što je moguće više s aspekta infrastrukture i opreme zdravstvenu zaštitu kod naših stanovnika u cijeloj Republici Srpskoj. Za ovo vežem svakako i aktivnosti koje podrazumijevaju završetak rekonstrukcije i dogradnje bolnice u Foči, odnosno Zvorniku, i svakako izgradnju nove bolnice u Doboj. Ovo je veliki dan za Bijeljinsku bolnicu, istakao je direktor ove ustanove Zlatko Maksimović prilikom potpisivanja sporazuma. Bolnica Bijeljina je danas, zahvaljujući Ministarstvu zdravlja Vlade Republike Srpske, obezbijedila 1.700.000 maraka za kupovinu magnetne rezonance. Mi magnetnu rezonancu imamo koja je stara više od 11 godina, koja je posljednje vrijeme često u kvaru, tako da samim ovim povećavamo stepen zadovoljstva korisnika naših usluga. Siguran sam da sa ovom vrijednom donacijom osavremenit ćemo našu opremu, vratit ćemo se na neke naše ranije puteve i ne samo ranije puteve, nego siguran sam i iskoračiti i na taj način povećati obim pruženih usluga, na taj način obezbijediti i finansijsku konsolidaciju i sigurnost ustanove koje predvodim. Šeranić je naglasio da će ove ustanove imati obavezu da sprovedu postupak javne nabavke, da izaberu dobavljača i nakon potpisanog ugovora da doznače informaciju prema resornom ministarstvu kako bi im bila doznačena sredstva za plaćanje nabavke, a potom, nakon stavljanja opreme u funkciju, da obavijeste ministarstvo putem završnog izvještaja. Grad Banja Luka izdvojio je više od 500.000 maraka za rekonstrukciju i sanaciju 12 osnovnih škola na području grada, čime će đaci i zaposleni dobiti bolje uslove za rad i boravak, saopštio je gradonačelnik Draško Stanivuković. Gradonačelnik Banja Luke Draško Stanivuković rekao je da je potrebno dugoročno rješavati probleme i stvarati bolje uslove za obrazovanje djece. Na današnji dan govorimo o najvećoj i istorijskoj podršci osnovnim školama. Preko pola miliona konvertibilnih maraka, koliko ulažemo, bit će više od toga. Direktor osnovne škole Milan Rakić u naselju Karanovac, Danijela Mirković, rekla je da su uslovi u oba školska objekta u centralnoj i područnoj školi veoma loši. Stolarija je u Novoseli od 65. i nije bilo ulaganja, u Karanovce od 76. I evo, koristim priliku, zahvaljujem se gradonačelniku i njegovom timu koji su obišli škole, bili, uvjerili se, vidjeli da je to zaista tako, da je zaista potrebno i negdje što su prepoznali jednostavno da i djeca na selu treba da imaju jednake uslove kao i djeca u gradu. Umjesto u isplatu jednokratnih pomoći, novac iz gradske kase potrebno je ulagati sistemski i dugoročno, poručio je gradonačelnik Stanivuković povodom predstojeće sjednice Skupštine grada na kojoj će odbornici raspravljati o budžetu za 2022. godinu. Po njegovim saznanjima, SNSD ponovo sprema amandman za isplatu jednokratnih pomoći. Šta znači ako jednokratno opet budu davali određenim kategorijama, šta to znači za budžet? To znači da morate skinuti sa drugih infrastrukturnih i kapitalnih projekata. To će značiti da će se oni morati odreći i reći čega da se odrekne grad. Da li centralno spomen obilježje, da li puta kroz Šargovac glavnog, da li prvog najvažnijeg puta kroz Kuljane, puta kroz Priječane, jednog od mostova. Dakle, prosto to će tako morati biti. Ili će reći opet, skinite sredstva sa asfaltiranje puteva kao što je prošli put urađeno. Dakle, smatramo da to nije pametno. Stanivuković je istakao da je prijedlogom budžeta planirana izgradnja 4 mosta u Banja Luci, što je, kako je rekao, istorijski pomak, jer je plan da se rade mostovi u Trapistima, Kaluđericama, Docu, kao i most u Česmi. Osim toga, planirana je izgradnja centralnog spomen obilježja poginulim borcima Vojske Republike Srpske. Razvojna agencija Republike Srpske organizovala je u Istočnom Sarajevu seminar u cilju obuke zaposlenih u jedinicama lokalne samouprave i lokalnim razvojnim agencijama, institucijama, javnim preduzećima i nevladinim organizacijama koji se bave ekonomskim razvojem u oblasti identifikacije, pripreme i provođenja razvojnih projekata. Ove godine učestvovalo je 18 predstavnika iz 6 gradskih opština i gradske uprave, turističke organizacije, Agrarnog fonda i Gradske razvojne agencije.
Od 2015. godine do danas održano je 26 ciklusa obuke u kojima su učestvovale 54 jedinice lokalne samouprave, a obuku je uspješno završilo 400 polaznika. Obuka se provodi na principu pristupa logičke matrice i upravljanja projektnim ciklusom, ali ne samo isključivo na teoretskom pristupu, već upravo na izradi konkretnih projektnih prijedloga, odnosno problem, rješavanju potencijalnih problema kojima se susreću predstavnici institucije i same jedinice lokalne samouprave uključene u ovu obuku. Danas imamo predstavnike, 18 predstavnika iz naših 6 opština i gradske uprave, turističke organizacije, Agrarnog fonda i razvojne agencije, koji su danas završavaju svoju četvorodnevnu obuku i smatramo da mogu, da su dovoljno unaprijedili svoja znanja, da mogu da doprinesu svojim lokalnim zajednicama da učestvuju timski ili samostalno u pisanju implementaciji samih projekata. Radovan Pržulj iz Agrarnog fonda grada Istočno Sarajevo zahvalio je organizatorima na pruženoj edukaciji i konkretnim primjerima o pisanju projekta. Želim da se zahvalim Razvojnoj agenciji Istočno Sarajevo, Razvojnoj agenciji Republike Srpske što su nam pružili ovu edukaciju i posebna zahvalnost profesoru Marku Kakući koji nam je kroz konkretne primjere objasnio kako se izrađuje logična matrica i kako se pišu projekti. Gradonačelnik Istočnog Sarajeva Ljubiša Ćosić je istakao da zajedničkim pristupom i razmjenom ideja i iskustava novih projekata može da se poboljša funkcionisanje svih lokalnih zajednica, a time i kompletnog grada. Ja moram reći odmah jedan praktičan primjer. Jutros smo imali u prostorijama gradske uprave sastanak sa predstavnicima jednog preduzeća sa područja opštine Pale koje je prije 10 godina podiglo kredit od IRB-a, implementiralo svoj projekat, zaposlilo 30 ljudi, znači urađen je biznis plan i dogovorili smo da u narednoj sedmici zaposleni iz gradske razvojne agencije ih kontaktiraju, urade im poslovni plan koji će biti predstavljen IRB-u i taj će poslovni plan predstavljati novu investiciju od 1 milion maraka i nadam se da će pomoći da se ta sredstva dobiju. U proteklih 7 godina odobrena su 24 projektna prijedloga pokrenuta na obukama o razvojnim projektima ukupne vrijednosti veće od 12 miliona 500.000 konvertibilnih maraka. Opština Prnjavor je danas isplatila podsticajna sredstva poljoprivrednim proizvođačima na ime podsticaja u 2021. godini u novčanom iznosu od 375.556 konvertibilnih maraka. Podsticajna sredstva su isplaćena za 389 poljoprivredna proizvođača od ukupno 472 podnesena zahtjeva koji su ostvarili pravo na podsticajna sredstva planirana programom za unapređenje poljoprivredne proizvodnje u 2021. godini. Na račune poljoprivrednika sa područja opštine Prnjavor isplaćeno je 375.556 konvertibilnih maraka. Na ovaj način nastavljena je praksa redovnog isplaćivanja podsticaja u toku jedne kalendarske godine. I u ovoj godini isplaćena sredstva, odnosno uvećani podsticaj za 10%, gdje god je žena bila nosilac poljoprivrednog gazdinstva ili tamo gdje je nosilac gazdinstva bio mlad čovjek ispod 35 godina i u takvim slučajevima 31 mladi poljoprivredni proizvođač je ostvario pravo na ovaj vid podsticaja, a kad govorimo o ženama nosiocima domaćinstva, onda je 39 korisnica, odnosno žena ostvarilo pravo na ovaj vid podsticaja. Ono što također treba istaći jeste da smo ove godine nastavili praksu isplate subvencije, odnosno reći podsticaja mladim inženjerima poljoprivrede i da je 7 mladih inženjera poljoprivrede dobilo novčani iznos od 2000 maraka i to je danas isto isplaćeno. Odjeljenje za poljoprivredu, vodoprivredu i šumarstvo je zaključno sa 1. novembrom ove godine zaprimilo ukupno 530 zahtjeva za podsticaje. Od toga je za razne vidove podsticaja podneseno 509 zahtjeva, dok se 21 zahtjev odnosi na procjene šteta koje su pričinjene od strane divljih životinja na usjevima i pasa lutalice na stočnom fondu. Od ukupnog broja podnesenih zahtjeva u tekućoj godini, znači 530, 472 zahtjeva su pozitivno riješena, 30 zahtjeva je rješenjem odbijeno iz nekog razloga koji zbog neispunjavanja nekih od kriterija propisanim programom, a 28 zahtjeva odnosi se na tov junad i ta sredstva i njima će znači sredstva biti isplaćena u idućoj godini. Najviše zahtjeva je podneseno za muzna grla. Slijedi podsticaj za priplodne ovce, povrće, tov junadi, rasplodne svinje.
Treba napomenuti da je opština Prnjavor u toku ove godine za unapređenje poljoprivredne proizvodnje realizovala novčana sredstva u ukupnom iznosu od 454.900 konvertibilnih maraka. To su podsticaji poljoprivrednim proizvođačima 399.967,29 konvertibilnih maraka, regresiranje kamata na poljoprivredne kredite 3.933 konvertibilne marke i usluga protivgradne zaštite 51.000 konvertibilnih maraka. Kao značajan vid podrške poljoprivrednim proizvođačima u toku ove godine otvorena je naša prodavnica, gdje poljoprivredni proizvođači sa područja opštine mogu plasirati svoje proizvode. A u našoj prodavnici svoje mjesto našlo je preko 30 proizvođača sa preko 200 različitih proizvoda. U Prijedoru je organizovan okrugli sto u povodu obilježavanja 100 godina sindikata u prijedorskim rudnicima. Malo ko se u Bosni i Hercegovini šire može pohvaliti sa 10 decenija sindikalnog kontinuiteta, kao što to može ljubijski rudar. Na današnjem obilježavanju je rečeno da vijek sindikalnog organizovanja rudnika željezne rude na području Prijedora je izuzetan jubilej kojim se malo koja organizacija može pohvaliti. Eto, rudnik je 1916. godine počeo sa radom, znači u Prvom svjetskom ratu, a već nakon 5 godina nakon toga je formirana ovdje sindikalna organizacija. Pa sindikalna borba svakako je drugačija nego što je to bila u ta vremena. U ta vremena sindikalci su nastojali da prežive, jednostavno da prežive oni i njihove porodice i naravno da poboljšaju nešto uslove rada. A sada organizacija sindikata je jedan važan faktor u društvu koji je izuzetno organizovan i ovdje na našim prostorima i koji je od najznačajnijih partnera vlade, dakle zajedno sa poslodavcima činimo jedno tijelo koje u razgovorima i pregovorima brine o najvažnijim pitanjima iz ekonomsko-socijalne politike. Sindikat ArcelorMittala Prijedor broji 520 članova od 720 stalno zaposlenih u ovoj kompaniji. Kao i ovom sindikatu pripadaju i radnici rudnika željezne rude Ljubija u Prijedoru. Da odradimo, tako da kažem, radno. Pa smo tematski, inicirali okrugli sto da bi mogli kroz neke 3 etape da razgovaramo sa značajnim ljudima u različitim vremenskim dobu koji su bili uključeni u rad sindikata. Nas svakako interesuje iskustvo vezano za prošlost sindikata, trenutna pozicija i sadašnje, znači, položaj sindikata u okvirima, znači, zakonodavstva Republike Srpske i da vidimo kakve su perspektive i koliko su nam vrata budućnosti otkrinuti po pitanju procesa daljeg rada, a svakako ako bude rada, bit će dalje sindikata. Mladen Srdić u rudnicima radi 41 godinu, bio je predsjednik sindikata 2004. kada su RŽR i strani investitori osnovali novu kompaniju, današnji ArcelorMittal Prijedor. Razlika je ogromna. Znate, u socijalizmu radnici su bili dosta zaštićeni, međutim u kapitalizmu to nije slučaj. Normalno svaki poslodavac ganja profit, a sindikat mora da zaštiti u tom momentu radnika. Pa obezbeđivo je sve, od ishrane do zimnice, imali smo regres, imali smo ljetovanja, znači sve je bilo organizovano. Obilježavanju 100 godina sindikata u prijedorskim rudnicima prisustvovali su i direktori ArcelorMittala Prijedor i RŽR-a Ljubija, predstavnici gradske uprave, rudarskog fakulteta, rudarskog instituta i granskih sindikata. Marko Kuzmanović iz sela Ugodnović, 30 km udaljenog od Teslića, u matičnu knjigu rođenih, upisan je 1921. godine i jedan je od najstarijih stanovnika ove opštine. Po drugi put u nekoliko mjeseci Marka je posjetio načelnik Teslića Milan Miličević i to kako bi ispunio obećanje dato prilikom prve posjete. Riječima dobrodošlice i zahvalnosti dočekao je starina Marko Kuzmanović svoje današnje goste. Osim posjete donijeli su mu i dobre vijesti. Od sada će moći gledati televizijski program. Ono što je mnogima svakodnevnica, Marku je do sada bilo nedostupno i kako kaže, pomoći će mu to da prekrati hladne zimske dane u samoći koja mu najteže pada. Dok mi je bila baba živa, znaš šta je, 3 godine sad kako je ona preminula, znaš šta. Pa mi je gledišemo, pijemo kavu. Na zdravlje se Marko ne žali, kaže zdravje, ali godine nose svoje breme, a broji ih više od 100. Uprkos tome od svakodnevnih poslova ne odustaje. Posijem krompira, znaš šta je.
posijem luka, posijem mrkve, posijem krastavaca, to, jer to moramo brati polako. Samo kad bilo nekuda iću daleko, znaš šta je, ne bi radi nogu, a utrnu noge, znaš. Nova vrata, televizijski prijemnik i pretplata simboličan su dar opštinske uprave kako bi Marku bili lakši i ljepši dani, poručuje načelnik Teslića Milan Miličević. Tako da smo evo vrlo sretni kad vidimo da je djed Marko sretan da može uz televizor da prekrati svoje vrijeme i da živi u malo boljim uslovima u smislu da je toplije, da su tu nova vrata, da ne duvaju. Zadovoljstvo je zaista učiniti lijepe stvari za svakog čovjeka i osjetiti da ga to raduje. To je u stvari uloga svih nas koji predstavljamo u opštini na svim nivoima ljude koji su nas birali. Priča nam domaćini da se uvijek može osloniti na pomoć komšija. Kako kaže, oni su tu da mu donesu ono što mu je potrebno. Tako je bilo i ovaj put. Ima jedno 3-4 godine kako mu je baba umrla. On je sam, djeca su daleko, ima 4 djece živije. Tako tu smo mi da mu malo pomognemo, olakšamo ove staračke dane i bori se i po ljeti i po zimi i dobar je, za svoje godine dobar je. Kako dočekao, tako je starina svoje goste i ispratio. Domaćinski i srdačno uz poruku dođite opet da se vidimo i ispričamo. Udruženje građana budućnosti iz Modriče povodom 25-godišnjice svog rada organizovalo je svečanost kojoj su prisustvovali saradnici i prijatelji udruženja. Ovom prilikom sumirani su rezultati rada u proteklih 25 godina. Udruženje građana budućnosti iz Modriče osnovano je 18. decembra 1996. godine, od kada se zalaže za ostvarivanje prava i interesa svih marginalizovanih grupa, naročito žena i dece. 4 godine nakon osnivanja u okviru udruženja otvorena je i prva sigurna kuća u Republici Srpskoj za žene žrtve nasilja, koja obeležava 21. rođendan. Na svečanosti povodom obeležavanja 25 godina rada i postojanja udruženja sumirani su rezultati rada u proteklih 25 godina. 96. godina je bila jako teška godina, to je prva godina poslije rata kad su ljudi bili dezorijentisani, bez krova nad glavom, porušene javne institucije, porušene fabrike prestale s radom, ljudi izašli iz rata i očekivali da će se zaposliti, međutim nije bilo ništa od toga i u tom periodu negdje smo se našli građanima na usluzi, a i sami da svoje vrijeme nekako utrošimo jer većina nas nije radila, počeli smo sa pružanjem besplatne pravne pomoći. I ta prva podrška i pomoć koju smo pružili građanima u tom periodu ostala je sve do danas i mi smo sad prepoznatljiva organizacija koja pruža besplatnu pravnu pomoć ne samo u oblasti vraćanja imovine kako je tad bilo, nego sad smo usko specijalizirani na oblast nasilja, na oblast prevencije i uopšte rodno zasnovanog nasilja. Naši planovi u pogledu razvoja određenih aktivnosti sada su ponajviše fokusirani na ekonomsko osnaživanje žena. Mi se već dugo, dakle već 25 godina, a bavimo podrškom žrtvama nasilja i uopšte zaštitom ženskih ljudskih prava, a 20 godina u kontinuitetu održavamo funkcionisanje sigurne kuće za smještaj žena i djece žrtava nasilja. Međutim, ključ svega jeste da smo mi negdje u konačnici shvatili da je jedino sigurna žena, ekonomski osnažena žena. Zbog toga evo već negdje aktivno od 2014. godine mi radimo na ekonomskom osnaživanju žena, provodeći određene programe i edukacije s ciljem njihovog samozapošljavanja i zapošljavanja, a čak i dodjele određenih grantova koje mogu njima donijeti ekonomsku stabilnost. Od osnivanja sigurne kuće u Modriči pa do danas u njoj je bilo smešteno preko 3.500 žrtava nasilja, od čega 126 dece bez roditeljskog staranja. Jedna od žena koja je pružena podrška u sigurnoj kući je i Dragica Janković. Značilo mi je puno. Prvo da pozdravim sve zaposlenice u sigurnoj kući. Puno mi je pomoglo to. Napravili smo jaču ženu, već što sam bila. I sve, za sve im hvala. U Udruženju građana budućnost stalno je zaposleno 14 osoba. Pored sigurne kuće u sklopu udruženja radi i muški centar koji je osnovan 2010. godine i u kome se vrši terapijski i savjetodavni rad sa počiniocima nasilja.
Rimokatolička crkva i sve hrišćanske crkve koje vrijeme računaju po gregorijanskom kalendaru obilježavaju Badnji dan, dan prije Božića kada se slavi rođenje Isusa Hrista. Božića radošću dočekuju vjernici katoličke vjeroispovijesti u Prnjavoru, a tim povodom monsignor Vlado Lukenda, župnik Prnjavorskim svim vjernice, uputio je Božićnu poslanicu. Rođenje Isusa Hrista u Betlehemu najvažniji je događaj u istoriji čovječanstva, rekao je u svojoj božićnoj poslanici monsignor Vlado Lukenda, župnik Prnjavorski. U noći kada je Isus rođen, sam u štalu obasjala je svjetlost s neba i anđeli su pjevali. Taj događaj bez presedana, jer se nikada tako nešto nije dogodilo, uplašio je i pastire koji su čuvali svoja stada. Anđeo ih tješi riječima: ne bojte se, danas vam se u Davidovu gradu rodio spasitelj svijeta. Betlehem na hebrejskom jeziku znači dani kruha. Tu se rodio kruh koji silazi s neba, Isus. On je kruh za sva vremena. Sam će za sebe reći da on nije kao kruh koji jedoše očevi pomriješe, nego koji budu jeli ovaj kruh živjeće uvijeke. Lukenda je napomenuo i da se Božić s tim imenom slavi otkad je car Konstantin početkom 4. vijeka dao hrišćanima slobodu ispovjedanja vjere. Dakle, 17 vijekova to ime se izgovara, a zvanična Evropa sada planira da to ime zabrani. U dane Božića Lukenda se nada da do toga neće doći. Mnogima je opet Božić i idiličan događaj igre svjetla, tonova, mirisa, kupovine, pucnjave, punih stolova, šopinga i mnogo toga što nema veze s pravom proslavom Božića. Samo komercijalizam i konzumerizam, ali bez vjere. Božić je za njih dan bez Boga. Čak se spominje da će biti zabranjeno izgovarati ime Božić, nego samo neko neutralno praznik. I to u nekad kršćanskoj Europi. Vjerujem ipak da to toga neće doći. Svima vama koji ovoga dana slavite blagdan Isusovog rođenja, želim čestit Božić, sveto Isusovo porođenje. Amen. U crkvi svetog Ante Padovanskog u Prnjavoru noćas će biti služena polnoćka kada će se dočekati rođenje Gospoda Isusa Hrista. Zatim sutra na Božić sveta misa u 10 časova, a u Štivoru u 12 časova. U nedjelju, drugog dana Božića, na praznik svetog Stjepana prvomučenika bit će služene uobičajene mise u Prnjavorskoj crkvi sa početkom u 9 časova, a u Štivoru od 11 časova. U Republici Srpskoj danas je bilo toplije i umjereno oblačno vrijeme uz jačanje južnog vjetra na jugu i zapadu, ponegdje je bilo i slabe kiše. Sutra toplo i vjetrovito, uveče kiša u većini predjela sa najvišom dnevnom temperaturom do 15 stepeni. U Republici Srpskoj sutra toplo i vjetrovito, na jugu i zapadu oblačnije uz povremenu kišu, u ostalim predjelima pretežno suvo. Uveče i tokom noći povremena kiša u većini predjela. Najviša dnevna temperatura vazduha danas je bila od 5 do 16, dok će sutra biti od 8 do 15 stepeni, na sjeveru ponegdje i par stepeni toplije. U nedjelju oblačno sa kišom, ujutru kiša u većini predjela, tokom dana na jugu i zapadu jače padavine, dok će u ostalim predjelima biti pretežno suvo ili uz slabu i povremenu kišu. Uveče padavine ponovo jačaju u većini predjela. Temperatura vazduha od 8 do 15 stepeni. U ponedjeljak oblačno sa kišom i svježije u odnosu na prethodni period. Na sjeveru slabe i povremene padavine. Na jugu, u centralnim predjelima i jugoistoku ujutru jača kiša, tokom dana padavine postepeno slabe i prestaju do večeri. Temperatura vazduha od 5 do 9 stepeni. U utorak oblačno sa kišom i dalje svježije. Prema večeri padavine postepeno slabe i prestaju. Temperatura vazduha od 5 do 8 stepeni Celzijusovi. I za kraj kratki pregled vijesti dana. Daliboru Čamberu iz Laktaša 30 godina zatvora za ubistvo Duška Savanovića. Potpisana izjava o nepristajanju na kršenje Dejtona. Na sastanku kod Nešića bez SDS-a, PDP-a i SPS-a.
U BiH 484 novo zaraženi koronavirusom, preminulo 26 osoba. Rimokatolička crkva i sve hrišćanske crkve koje vrijeme računaju po gregorijanskom kalendaru obilježavaju Banji dan. Banja Luka izdvaja pola miliona maraka za 12 banjalučkih osnovnih škola. Sutra oblačno ali toplo, temperatura do 15 stepeni. Poštovani gledaoci, pratili ste novosti. Sa vama smo ponovo u 22 časa. Do tada prijatno.